Поштовані члени влади, народні посланці, екселенція, амбасадори і представниці дипломатського кора, дорогі гості, велика моя честь да вам, да нас пожелім добродушлицю на нашому прийому поводом прослави дана Республіки Казахстан. Starting from this year, the main national Počev od ove godine državni praznik Republike Kazahstan će se proslavljati 25. oktobra, kao što je predsjednik Tokajev primetio, preporod nacionalnog praznika predstavlja važan istorijski korak na koji se uzdiže duh jednog naroda i podiže snaga njene državnosti. U svom govoru ne mogu da se ne osvrnem na tragične događaje januara ove godine, kada su miroljubivi protesti stanovništva bili iskorišteni od destruktivnih elemenata, kako bi ostvarili svoje političke ciljeve. Politička situacija u zemlji u tom trenutku je razotkrila slabosti u uređenju naše države i društva. Međutim, to je također označilo svojevrstan preokret u implementaciji reformi u društvu. Kao rezultat toga, naš predsjednik je proglasio početak nove političke ere. Kao prvo, proglašena je tranzicija sa superpredsjedničkog upravnog sistema na republikanski predsjednički sistem sa jakim parlamentom. Reforme su se fokusirale na dalju demokratizaciji i građenju novog, pravičnije Kazahstana. Logično, novi predsjednički izbori će biti održani u Kazahstanu 20. novembra ove godine, a parlamentarni izbori će biti održani sljedeće godine. Hteo bih da vam skrenem pažnju na činjenicu da će predsjednik koji bude izabran imati mandat na 7 godina. Srbija je važan spoljnopolitički partner Kazahstana i mi ćemo uvek podržavati teritorijalni integritet i suverenitet Republike Srbije. U ambasadi Republike Kazahstan u Beogradu održan je ekspertski sastanak posvećen predstojećim vanrednim predsjedničkim izborima, kao i toku i dinamici sistematskih političkih reformi koje sprovodi predsjednik Kasim Tokajev. Ambasador Republike Kazahstan u Srbiji Madi Atamkulov ugostio je Dušana Prorokovića, Miloša Šoškića, Dragana Bisenića, Velibora Stevića, a tu su bili i predstavnici ambasade Republike Kazahstan u Srbiji. Ambasador Republike Kazahstana u Srbiji obavestio je okupljene o sveobuhvatnim transformacijama u zemlji poslednjih godina u okviru dosledne političke modernizacije, kao i o rezultatima zakonodavnog rada na sprovođenju u praksi republičkog referenduma o izmenama i dopunama Ustava. Pozvani eksperti kao i predstavnici medija izrazili su interesovanje za karakter ustavne reforme i inicijative koje narod Kazahstana podržao junu ove godine. Jedan od vodećih srpskih politikologa, rukovodilac Centra za evroazijske studije pri Beogradskom institutu za međunarodnu politiku i ekonomiju, Dušan Proroković, istakao iskustvo predsjednika Tokajeva i njegovu viziju reformi koje sprovodi, koje objedinjuje opšte prihvaćene zapadne demokratske norme i regionalne specifičnosti. Kazahstan ima veliki geopolitički značaj koji se sa eskalacijom ukrajinske krize dodatno povećao. To je ogromna zemlja koja spaja Rusiju, Kinu, Tursku, Iran. Preko njene teritorije verovatno će biti građeni železnički i energetski koridori ka indijskom podkontinentu. U političkom smislu otuda i jedna politika ravnoteže uticaja, ravnoteže snaga koju vodi aktuelni predsjednik Tokajev, koji daje na značaju svim ovim azijskim integracijama, od Šangajske organizacije za saradnju, od EKB-a, Euroazijskog ekonomskog saveza, do ovog društva turkofonih naroda. Tako da primećuje se da Kazahstan shvata svoj geopolitički značaj i pokušava da bude mesto okupljanja, a ne mesto sukobljavanja. Dobro. Možemo dalje, još jedno samo pitanje. Kazahstan ima tu jednu političku stabilnost, ali i dinamiku što se tiče politike, ali i reforme koje su bile. Možete nam nešto reći više o tome? Pa, Kazahstan je bio vrlo nestabilan u januaru ove
godine kada je došlo do unutrašnjih turbulencija, ali ono što je značajno jeste što predsjednik Tokajev sprovodi velike reforme od proleća do danas, to su i ustavne reforme, formiranje novih institucija poput Ustavnog suda, davanje novih nadležnosti tužilaštvu, zatim smanjuju se nadležnosti predsjednika, to je potpuno neobičajno za naše balkanske prilike, gdje obično predsjednici otimaju što je moguće više vlasti od vlade. Ovdje vidimo obrnuti slučaj da se predsjednik dobrovoljno odriče dela svojih nadležnosti, a polako kreira parlament kao centralni organ za donošenje političkih odluka u budućem političkom sistemu Kazahstana. Također, sve se to sprovodi vrlo brzo i sve se to sprovodi uz jednu ogromnu podršku građana. Građani što direktno, što preko nevladinih društvenih organizacija uključeni su u ovaj proces. I sad imamo jednu potpuno paradoksalnu situaciju da na ovom kolektivnom zapadu, gdje je kolevka demokratije, stalno prisustvujemo razvoju sistema koji nas vodi ka indirektnoj demokratiji. Da li je ovo što vidimo u Sjedinjenim Američkim državama demokratija ili nije? Ako imamo samo dve partije, ako imamo organizaciju izbora na jedan ovakav skandalozan način kakav se dešava upravo ovih dana i kakav se desio pre dve godine tokom predsjedničkih izbora, da li je to demokratija ili nije? A u centralnoj Aziji, za koju se vezuju neki drugi pojmovi, samo ne demokratija, evo sprovodi se sasvim drugačiji proces koji treba što je moguće više da uključi građane u proces donošenja odluka. Kazahstan je velika zemlja, sam joj rekao velika površina, a malo naroda. Ali je jako bogata. To je naša prijateljska država. Oni imaju poseban odnos prema Srbiji i to mi osjećamo tokom naše ovih godina i ta naša saradnja kako se odvija sa Kazahstanom. Posebno je važno da mi vidimo šta Kazahstan ima, šta mi možemo od njega da dobijemo. A možemo mnogo da dobijemo. Mnogo šta, a mi kao mala zemlja možemo njima nešto i da njima isporučimo, tako da se ta ekonomska saradnja treba da se razvija na jednom višem nivou, a to, ja se nadam, u narednom periodu biti. Predsjednik Tokajev je posebno čovjek iz naroda. I zato je on sada, na ovim izborama, rekao, nema problema, može da bude kogod hoće kandidata. Sad se kandidovalo šest kandidata, šestoro stari. Dve dame, jedna je književnica, druga je pravnica. Što znači da Kazahstan ide putem demokratije i napretka. To ranije nije bilo. To ranije u Kazahstanu nije bilo. Ja koliko znam, od 90. godine, 89. godine, kada sam tamo bio jedan od najmlađih diplomata, gledao sam i vrlo uvažavam bivšeg predsjednika Kazahstana, jednostavno Nazarbajeva, koji je i dolazio ovdje u Srbiju i sa kojim smo imali i uspostavili dobre prijateljske odnose, ali posebno smo uspostavili dobre prijateljske odnose sa narodom Kazahstana. Ovdje naša ambasada, stari, u Kazahstanu i ambasada Republike Kazahstana ovdje u Srbiji su primjer saradnje, prijateljstva i drugarstva. Politikolog Dragan Bisenić skrenuo je pažnju na jedinstveno iskustvo državnog modela Kazahstana i dinamiku političkih procesa. Po njegovoj oceni, potencijal mlade nezavisne republike, koja je postala jak regionalni igrač, već izaziva povećano interesovanje svih svjetskih sila. On je izrazio nadu da će odluke koje je donelo rukovodstvo zemlje u oblasti političkih i ekonomskih reformi ostvariti svoje ciljeve.